Šef kluba poslanika Srpskog naroda u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Sredoje Nović rekao je da je sve što se dešava unutar Bosne i Hercegovine najdirektnije govori o neiskrenosti partnera u vlasti na nivou Bosne i Hercegovine koji jedno govore sa međunarodnim predstavnicima, a drugo rade unutar Bosne i Hercegovine. Nović je podsjetio da je tako bilo i prije samo mjesec dana kada je održan veliki skup kome je prisustvovao visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu i bezbjedonosnu politiku Josep Borrell i ostali visoki zvaničnici Europe, premijeri entiteta kantona i predsjedavajuća savjeta ministara Borjana Krišto, a gdje je razgovarano upravo o reformskoj agendi i ispunjavanju osnovnih uslova. Svi premijeri kantona, entiteta i predsjedavajuća savjeta ministara su se zaklinjali, prosto utrkivali se ko će više obećati, kako će se to razriješiti i kako je to želja da se riješi. Im se ode u svoja prebivališta, onda se konsultuju razni politički emisari unutar svojih partija i to se dogodilo i ovaj puta u kantonima sa bošnjačkom većinom. Nović je ocijenio da to dovoljno govori kako se radi u Bosni i Hercegovini na nekoliko frontova. On je kritikovao izjavu ministra inostranih poslova u savjetu ministara Elmedina Konakovića da će se ovome najviše radovati predsjednik Srpske Milorad Dodik. Ja vam moram reći da odavno nisam čuo, rekao bi sramniju, bestidniju, pa i nekulturniju izjavu kao što je to dao gospodin Konaković svojom izjavom kako će se ovim najviše radovati Milorad Dodik. Sramota je to od jednog ministra inostranih poslova u Bosni i Hercegovini da tako govori za čovjeka koji već godinama uporno govori i ispunjava brojne uslove u Bosni i Hercegovini kako bi se išao ka Evropskoj uniji. Nović je rekao da Republika Srpska definitivno mora da shvati da uopšte nema bilo kakva očekivanja od međunarodne zajednice da reaguje na ponašanje bošnjačkih lidera zbog toga što su se oni odlučili na satanizaciju srpskog naroda. Mi moramo da vodimo svoju politiku, ne trebamo očekivati ni od američkog, niti engleskog, niti bilo kog drugog ambasadora da reaguju jer ništa nam to ne znači. Čak i kad se ponekad oglase, to urade samo reda radi, a ne zbog toga što žele dobro Republici Srpskoj i narodu koji živi u Republici Srpskoj, rekao je Nović.